مسلم يتأدب بالآداب الإسلامية. مسلمان أوبافيزا يعني هو تاكو се понаша са исламским понашањем. يصدق ولا يكذب. Obaveza je da govori istinu i ne smije lagati. يتكلم بالحق او لا يتكلم. Ili će govoriti kada govori istinu ili neće nikada govoriti. ينصح لجميع الخلق للمسلمين ولغير المسلمين. Savjetovaće svim stvorenjima, znači biti dobar prema njima. لا يخادع, لا يسرق, لا يسب, لا يشتم. Neće varati, neće sovati, neće lagati slično tome. لا يذكر اهل الاسلام بالسوء. Neće spominjati one koji su muslimane po vašim stvarima. لا ينقل الكلام من شخص الى اخر. Neće prenositi govor od jedne osobe do druge da bi je zavadio. يتحرى هدي النبي صلى الله عليه وسلم. Trudit će se da oponaša poslanika i njegovu sallallahu alejhi ve sellem putu. يتبع السنه ولا يبتدع. Slijedi sunet i ne izmišlja u vjeri novotarije. يترضى عن الصحابه رضوان الله عليهم ولا يذكر الصحابه رضوان الله عليهم الا بخير. Uvijek u spomen sahaba traže da Allah subhanahu wa ta'ala da bude zadovoljan sa njima i neće njih spominjati po ičemu loše. Naam, lana alladhi yatakallam fi as-sahaba radhiyallahu anhum huwa fi al-haqiqa qad takallam 'ala Allah subhanahu wa ta'ala. Jer onaj koji spominje ashabe po lošem, on se suprotstavlja Allahu subhanahu wa ta'ala. Wa takallam 'ala an-nabi sallallahu alayhi wa sallam. Suprotstavlja se i govori loše o poslaniku sallallahu alayhi wa sallam. Wa takallam 'ala din al-islam. I suprotstavlja se i govori loše o vjeri islam. Wa takallam fi as-sahaba. I na kraju i govori o sahabima. Wa min babi awla أن نتكلم بالكلام الحسن عن الأنبياء والرسل عليهم الصلاة والسلام. najpreče je da se govori o lijepim stvarima o poslanicima. المسلم يدرك ينال يعني في الدرجات بحسن الخلق درجة الصائم الذي يصوم ولا يفطر والقائم الذي يقوم ولا ينام. مسلما sa svojim lijepim ponašanjem dostiže stepena onoga koji kanja noći i posti dane sa svojim lijepim ponašanjem. Al muslim man salima an-nas min lisani wa yadi, yani la yu'dhi an-nas la bi lisani wa la bi yadi. Muslimani potpuno musliman je onaj koji ne uznemirava druge muslimane bilo svojim jezikom ili svojim djelima. Yasil al-arham. Čuva rodbinske veze. Al-aqarib yani. Yuhsin ila al-jiwar. Njegove rodbinske veze čuva i dobar je prema komšijama. Ya bir bi walidayhi wa law kanu kuffar. Dobar je i čini dobročinstvo svojim roditeljima pa makar i bili nevjernici. لأن المسلم هو داعية إلى الله شام أبا وأحيانا قد يدعو إلى الله بالعمل بالفعل أعلى من القول. I musliman je pozivač Allahu subhanahu taj daja, on to htio ili nije htio. I njegova neka djela su jači pozivač od njegovog govora. نعم فليحذر كل الحذر أن يتكلم أحد على الإسلام بسببه هو الله أعلم. I treba se čuvati da ne bi neko govorio loše o islamu zbog njegovih djela, a Allah najbolje zna.